Najpopularnija reality učesnica Miljana Kulić vratila se nazad u najgledaniji reality program Zadruga 7 Elita, dok je komentarisala da joj se Asmin javljao da je i pričao sa njom. Miljana Kulić je odgovorila da se bavila Marijom i da je Marija išla na neke nove nalaze, da je apsolutno bila neviđena drama u porodici Kulić tih 15 dana dok su čekali nalaz. Na svu sreću imala je samo upalu i ništa više od toga nije bilo u pitanju, na svu sreću naravno. Marija Kulić svojevremeno progovorila kako se borila sa teškom bolešću i nadamo se da je iz toga izašla kao pobjednik. Miljana Kulić se prepala, Marija se vjerovatno je prepala, cijela porodica Kulić, kako mi kaže Miksi, je bila naravno mnogo nervozna dok su čekali nalaz, ali nakon 12 dana nalaz je došao i sve je bilo u najboljem mogućem redu, bila je neka prehlada upala u pitanju. Miljana Kulić u reality programu Zadruga 7 Elita otkrila je da se čula sa Asminom, da je Asmin raznorazne stvari govorio navodno o Aneli. Aneli kaže da je i povjerovala u priču Miljane jer joj to sve zvuči kao Asmin. Šta će biti dalje? To će vrijeme da pokaže. Da li će možda Asmin ući u reality program ili biti u emisijama da se suoči s Aneli? To je ono što milioni čekaju da vide. A da li ćemo to dočekati? Da li će se tako nešto desiti? To ćemo svakako ostaviti na vremenu da saznamo i da ispratimo. Miljana Kulić ušla je nazad u reality program Zadruga 7 Elita i napravila neviđenu priču oko sebe, te sa Darijanom, te sad ovo oko Asmina. Da li će Miljana i Darijan da uspiju da nađu neku zajedničku riječ ili će njihova veza da se i završi ukoliko su i u vezi, to ćemo svakako da propratimo kako vrijeme u reality programu bude odmicalo.